Na području Tuzle i Bijeljine uhapšeni su čelni funkcioneri carinskih ispostava Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine, Nermin Klopić, Ljubica Vidaković i Ahmed Šerifović. Sumnjiče se da su godinama primali mito od Sedeneta Karića i njegovih saradnika, te da su za više od 2 godine prouzrokovali više milijonsku štetu budžetu Bosne i Hercegovine. U Sarajevu je uhapšen Ešef Lekić, bivši pripadnik AIDA, trenutno zaposlen u Ministarstvu za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine. U nastavku akcije Master, sloboda je lišena od 9 osoba. Za 4 osobe tužilaštvo BiH će tražiti određenje pritvora, 5 drugih će biti u statusu svjedoka. Među te 4 osobe, 2 su šefovi carinskih ispostava Uprave za indirektno oporezivanje u Tuzli i Bijeljini. Riječ je o Nerminu Klopiću i Ahmetu Šerifoviću. 3. uhapšeni je zamjenik Klopića, Ljubica Vidaković. Osumnjičeni su za organizirani kriminal, pranje novca te carinske i porezne prevare i utaje. Konkretno, čelni dužnosnici carinskih ispostava u Bijeljini i Tuzli za novčanu naknadu ili drugi oblik koristi dozvoljavali ulazak velikog broja kamiona i šlepera u Bosnu i Hercegovinu bez ikakve carinske kontrole. Prema prikupljenim dokazima, ova organizirana kriminalna skupina djelovala je najmanje 2 godine i na ovaj način nanesena je izuzetno velika šteta, više milijunska šteta Bosni i Hercegovini, građanima Bosne i Hercegovine. 4. uhapšeni je Ešref Lekić, trenutno zaposlen u Ministarstvu za ljudska prava i izbjeglice, na poziciji viši stručni saradnik. U istom ministarstvu bio je i savjetnik bivšeg ministra Safeta Halilovića. Ranije je radio kao inspektor Agencije za istraživanje i dokumentaciju i bio prvi na uviđaju nakon ubistva Joze Leutara. Poslije rata bio je tjelohranitelj Nijaza Durakovića, tadašnjeg člana predsjedništva BiH, te je učestvovao u pucnjavi u jednom restoranu. Prema tadašnjem pisanju medija, Lekić je uzvratio paljbom usmrtivši napadača. Danas je uhapšen jer se dovodi u vezu da je bio jedan od ključnih partnera Sedineta Karića zvanog Sido. Ta njegova organizacija tereti se za šverc tekstila. Inače, upravo je šverc doveo tekstilnu industriju na rub propasti, a tekstilne robe su preko granice prebacivane na način da su se vagale na kilogram, a ne po komadu, što je ostavilo ogroman prostor za malverzacije. Osim hapšenja, izvršeni su i pretresi na 10 lokacija. Prilikom čega je pronađena i privremeno izuzeta određena količina vojnog naoružanja, zatim obimna dokumentacija o imovini, zatim mnogobrojna finansijska dokumentacija i drugi predmeti koji svakako mogu poslužiti kao dokaz u daljem postupku. Ove aktivnosti predstavljaju nastavak operativne akcije kodnog naziva Master, koja je realizirana 26. augusta ove godine, kada je na području BiH slobode lišeno 9 osoba.